Odluka Skupštine opštine Pale o skraćenju radnog vremena ugostiteljskih objekata dala je rezultate, ocijenio je načelnik Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo Radinko Vasiljević na konferenciji za novinare na kojoj je predstavljen rad centra u prva tri mjeseca ove godine. U saradnji komunalne policije u proteklom periodu podneseno je 15 prekršajnih prijava zbog nepoštovanja odluke. Vasiljević je podsjetio da će od sutra određenom tipu ugostiteljskih objekata, kao što su disko klubovi, biti produženo radno vrijeme za 1 čas. Nakon toga stanje u oblasti se značajno popravilo. Sama odluka predviđa da će od 1. maja za određen tip ugostiteljskih objekata biti produženo radno vrijeme za sat, odnosno za još onih pola sata koji podrazumijevaju period konzumiranja, odnosno period tolerancije za konzumiranje alkoholnih, odnosno pića koja se služuju ugostiteljskim objektima. Tako da će se svakako voditi računa i o pravima ugostitelja, a s druge strane bit će izbalansirana i potreba i zahtjevi građana na tom javnom redu i miru koji smo opet mi dužni da im pružimo. Moram naglasiti da je u ovih mjesec dana saradnja sa komunalnom policijom, odnosno opštinskim organima, bila na izuzetno visokom nivou i mi se nadamo da ćemo nastaviti naš zajednički rad na ovom polju i narednom periodu. Na području Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo u prva tri mjeseca ove godine prijavljena su 224 krivična djela kriminaliteta, što je za 6,67% više nego u istom periodu prošle godine, rekao je zamjenik načelnika centra Branimir Šehovac. Registrovano je 195 krivičnih djela opšteg kriminaliteta, što je za 23,42% više nego u uporednom periodu. Šehovac je naglasio da je u proteklom periodu i povećan broj krađa vozila za 7 puta. Kada je u pitanju privredni kriminalitet, u prvom tromjesečju registrovano je 17 krivičnih djela iz oblasti privrednog kriminaliteta, što je za 43% manje nego na prethodni period. Materijalna šteta nanesena izvršenjem ovim krivičnih djelima, dakle, iznosi 100.000 konvertibilnih maraka, dok protiv pravno stečena imovinska korist iznosi 48.000 maraka. Također, u prva tri mjeseca iz oblasti krivičnog zakona Bosne i Hercegovine prijavljena su i 4 lica zbog postojanja osnovne sumnje da su počinila 2 krivična djela protiv čovječnosti i vrijednosti zaštićenih međunarodnim pravom, i to ratni zločin protiv civilnog stanovništva kojom prilikom je izvršeno ubistvo Kovačević Miloša. Govoreći o organizovanom kriminala u vezi sa trgovinom droge, Vasiljević je naglasio da su prije nekoliko dana na području Istočnog Sarajeva lišene slobode 4 lica zbog krijumčarenja 100 kg droge, a javnost će uskoro biti upoznata o rezultatima akcije koju centar provodi na rasvjetljavanju krivičnog djela organizovani kriminal u vezi sa zloupotrebom opojnih droga. Biće novih hapšenja po krivičnom djelu organizovani kriminal u vezi sa krivičnim djelima neovlaštena proizvodnja i promet opojnih droga na prostoru Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo. Načelnik sektora policije Borko Mišović istakao je da je u prva tri mjeseca ove godine na području centra evidentirano 137 prekršaja javnog reda i mira, što je za 5,4% više u odnosu na uporedni period. Na području centra dogodilo se 226 saobraćajnih nezgoda, što je 2,7% više u odnosu na isti period prošle godine. Bitno je istaći da su rezultati saobraćajne policije, odnosno svi policijski službenika koji su radili po saobraćaju, znatno bolji nego u odnosu na prošlu godinu. Tako, recimo, imamo za 109 više isključenih vozila i saobraćaja, 109% isključenih vozila i saobraćaja nego što je to bilo prošle godine. Isključenih vozača također imamo 40% više nego što je to bilo prošle godine. To su obično vozači koji su upravljali pod dejstvom alkohola i prije sticanja prava upravljanja motornim vozilom. Na vanredni tehnički pregled upućeno je 58 vozila. Od tih 58 vozila, sva vozila su bila, znači, neispravna, što znači da je bila dobra procjena policijskih službenika da nisu upućivana ispravna vozila na vanredni tehnički pregled. Kad se uzme u obzir svi ovi pokazatelji, također stanje u oblasti bezbjednosti saobraćaja može se ocijeniti kao zadovoljavajuće. U saobraćajnim nezgodama stradala su 32 lica, što je manje u odnosu na isti period prošle godine, od kojih 3 smrtno, 11 lica teže je povrijeđeno, a 18 lakše. Za prva tri mjeseca prijavljene su 7521 prekršaj u saobraćaju.